Što nećeš palit brum brum? A gdje ćemo ići? Znaš kako ovo vidi? Ićemo u taksi, a što ti ne voziš brum brum? Kako to voziš brum brum naopako? Jel se tako vozi motor? Gdje ti je taksi? Pazi ćeš. Kako to voziš? Pa imaš ključ tu je motora. Sine, na opačke voziš motor? Je to tvoj ključ? Hoćeš ti palit brum brum? Taksi hoću palit. A hoćeš motor palit? A što nećeš palit motor? Jel ti bojiš motora? Ne bojim. A? Ne bojiš se ovog motora. Šta si? Šta je? Ne bojiš se? Dobro. A da reci, ko te rodio? Ko te rodio? Čekaj. Šta hoćeš da vidiš? Pazi. Kako ćeš sići? A fino. Pa ćeš, A vamo naprijed moraš sići. Vamo. Kako ćeš sići? Ne možeš tako, op. Pazi, pašćeš. Opa! Ajde sad.